U organizaciji Zavoda za transfuziju krvi iz Niša i opštinskog Crvenog krsta danas je u holu Centra za kulturu održana junska akcija dobrovoljnog davanja krvi. Akcija je protekla bez problema, a dragocenu tečnost dalo je 56 Dimitrovgrađana, rekla je Vesna Todorov, sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta u Dimitrovgradu. U toku je još jedna u nizu uspešnih akcija davanja krvi koju realizujemo u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša. Do sada se na akciji odazvalo 56 davalaca krvi, od toga imamo 4 davaoca koji su krv dali po prvi put. Todorova je zadovoljna uspehom današnje akcije i nada se da će predstojeće biti još uspešnije. Ona je dodala da je sljedeća akcija planirana za kraj avgusta.